Vlada će za vaučere koje će deliti građanima za letovanje u Srbiji izdvojiti 500 miliona dinara. Odlučeno je iz vlade da ograniče broj vaučera koji će podeliti do novembra na 100.000. Prijave građana vršit će se u poštama, a sami vaučeri će biti dostavljeni na adresu korisnika. Na vaučere imaju pravo penzioneri, nezaposleni, zaposleni sa primanjima do 60.000 dinara i ratni vojni invalidi. Proveru ispunjenosti uslova za dodelu vaučera u slučaju zaposlenih vršit će Ministarstvo finansija preko Centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja, dok će se kontrola ostalih vršiti preko fondova i institucija u nadležnosti Ministarstva rada. Da bi građani iskoristili vaučer, moraju van mesta svog prebivališta ostvariti najmanje 5 noćenja. Mogu odsesti privatno u seoskim domaćinstvima, zdravstvenim centrima, apartmanima ili hotelima koji se prijave Ministarstvu trgovine, na čijem sajtu će biti objavljena lista objekata. Za vaučer su potrebna i sljedeća dokumenta: fotokopija lične karte, potvrda o rezervaciji smeštaja, odnosno naziv i adresa ugostitelja, njegov PIB i period korišćenja usluge. Za penzionere ček od penzije od maja ove godine. Za nezaposlene fotokopija uverenja Nacionalne službe za zapošljavanje o prijavi na evidenciji, za primaoce socijalne pomoći fotokopija uverenja ili rešenja o pravu na dodatak za tuđu negu i pomoć, za zaposlene original potvrde o zaposlenju i ostvarenoj zaradi za maj koji izdaje poslodavac, za ratne vojne invalide uverenje iz opštine o primanjima koje ne prelaze 60.000 dinara.